Nije samo privid da posljednjih godina sve više djece ima poremećaj koji se povezuje sa autizmom, kaže dječji psihijatar i načelnica Klinike za djecu i omladinu Instituta za mentalno zdravlje u Beogradu, docent dr. Milica Pejović-Milovančević. Ona je gostujući u našem jutarnjem programu potvrdila da je sve više takve djece. Ima. Mislim da je razlog tome, ima nekoliko razloga. Prvo, ti dijagnostički kriterijumi su sada prilično prošireni i ono nekada što se zvalo dete ometeno u razvoju, lice sa mentalnom retardacijom, lice koje ima specifično neke poremećaje razvoja jezika i tako dalje, sada je vrlo jasnija napravljena razlika između tih poremećaja i jasnije uviđamo šta je od toga spektra autističnog poremećaja, a šta je samo mentalna retardacija. Od tih faktora sredine već su brojna istraživanja pokazala upravo uticaj aerozagađenja, upotrebe pesticida. Ja stalno govorim ovo što jedemo ovako lepe voćke i divne povrće, što tako sve izgleda na neki način, je posljedica pre svega upotrebe ogromne količine hemije. Koliko precizno u Crnoj Gori i Srbiji ima autistične djece, niko ne zna jer registri ne postoje. Nauka, kaže Pejović-Milovančević, još nije utvrdila koji su to ključni uzročnici autizma. Svega za 10% dece sa autizmom mi možemo da kažemo evo to je genetski uzročnik ili jasno je pokazatelj da je nešto tokom trudnoće nije bilo u redu. Ostalih 90% mi ne znamo šta je, zbog čega je nastao autizam. Ono što ljekari pouzdano znaju tvrdi je da vakcina u narodu poznata kao MMR, a koja se djeci daje u drugoj godini, ne izaziva autizam. Zbog toga poziva roditelje da uredno vakcinišu djecu. Apsolutno nema nikakve veze između MMR vakcine i autizma. Jedino što njih povezuje jeste druga godina kada se javljaju prvi simptomi autizma i kada se primenjuje ova vakcina. To je netačna informacija. Rani znaci autizma koje bi roditelji mogli da prepoznaju su da djeca još kao dvomjesečne bebe ne uspostavljaju kontakt očima, da se kasnije ne odazivaju na poziv ili da, kako se to u narodu kaže, žive u svom svijetu. Do sada nisu pronađeni naučni dokazi da matične ćelije koje se uzimaju iz pupčane vrpce i hiperbarične komore liječe autizam. Pejović Milovančević je inače gošć Instituta za javno zdravlje, pa će do 5. februara u 6 crnogorskih gradova držati predavanja o autizmu za zdravstvene radnike, ali i roditelje.